mišljenja i letove. Predsjednik Skupštine grada Nemanja Pajić danas je na prijemu u gradskoj kući ugostio delegaciju učenika i nastavnika osnovne škole Nikolaj Velimirović, koji su učestvovali na završnici 20. sportskih igara mladih u Splitu. 11 takmičara iz Šapca nastupilo je u malom fudbalu i atletici, a osvojene su i dve medalje. Bronza u malom fudbalu i bronza u atletici za Petra Popovića. Učešće na ovoj manifestaciji uzelo je oko 600 dece iz Hrvatske, Srbije i Bosne, a pravo nastupa imali su samo najbolji sa državnih takmičenja u svojoj zemlji. Naši mali šampioni su puni utisaka sa ovog takmičenja. Nije bilo teško, baš su lepi utisci. Lepo smo se družili i sve, lepe su bile plaže i baš je lep grad Split. Dve medalje imaš. Da. Da kažemo iz čega su. Iz mini futbala i iz atletike. Lepi su utisci iz Splita, lepo nam je bilo i ja sam se takmičila iz atletike. Koliko je bilo teško? Pa nije bilo mnogo teško, ali je bilo malo. Ja sam se takmičila u disciplini trci na 60 metara i svi utisci su mi da je u Splitu jako lepo i da se nadam da ćemo opet ići tamo. Grad Šabac je kroz projekat Rasti zdravo sport u škole uspeo da na jedno mesto okupi više od 1000 najmlađih osnovaca koji stiču svoja prva znanja o sportu, ali i da se kroz druženje i igru osposobljavaju za dalji napredak u ovoj oblasti. Zato je ovaj uspeh još veći jer su svi takmičari iz Šapca deo ovog projekta. Pa mi se radujemo svakoj medalji koju donesu, pogotovo naši učenici. Bilo da je to naučna medalja ili kao što je slučaj sada u sportu, to samo govori da je Šabac grad mladih, grad znanja, ali ono što sigurno stoji kao epitet, to jeste da je Šabac grad sporta. Ono što je mnogo važnije jeste da su oni imali priliku da se druže sa svojim vršnjacima iz regiona i vidim da su jako zadovoljni, da su stekli nove prijatelje, da su uživali i da su stekli jedan osjećaj, to je da je tolerancija, da je druženje nešto što je najvažnije i mislim da je to najveće odličje koje su oni mogli da ponesu sa jednog ovakvog takmičenja. Meni je drago da projekat Rasti zdravo daje ovakve rezultate i to je samo obaveza da mi školski sport usavršimo i da ga dignemo na jedan viši nivo i sigurno će to biti prilike do narednom periodu, pre svega da ovaj naš program Rasti zdravo nastavi da funkcioniše u ovom kapacitetu, a naravno i za neke starije razrede da vidimo neka takmičenja ili da pogotovo te sportove koji se uče u određenim razredima napravimo neke turnire, ali sigurno da usavršimo školski sport jer vidimo da se tu deca najviše raduju i da je to sigurno nešto što je potrebno našem gradu. Zbog kratkog vremena organizacije u vreme raspusta nije bilo moguće nastupiti u punom sastavu, te gotovo pola tima nije putovalo, ali su deca uz pomoć nastavnika, učitelja i kolektiva škole ipak pronašla način za kratku pripremu i sjajan nastup na međunarodnoj sceni. U Splitu je bilo odlično, lepo smo se, deca se lepo zabavila, upoznala, to je ostvarila nova prijateljstva sa decom iz drugih država. Ovo što je bila i poenta ove manifestacije, to je finalna završnica sportskih igara mladih, gdje su mi došli kao državni prvaci malih olimpijskih igara i takmičili su u malom fudbalu i u trčanju 60 metara. Za kratko vrijeme uvijek je teško organizovati veliku manifestaciju, organizaciju, tako da je 11 djece išlo, mogli smo pojedemo 24, većina je bila na moru. I sa 11 dece smo otišli i napravili neki rezultat. Deca iz Srbije su osvojila ukupno 21 medalju u 10 sportova. Kako su nam rekli učesnici ove manifestacije, neće se pamtiti samo pobede, već pre svega druženje sa vršnjacima iz regiona u najlepšem gradu na obali Jadrana.